Potpuno sam siguran da Aleksandar Vučić odlično poznaje narav Milorada Dodika i svestan je da ga mora držati na oku. Treba se samo setiti Dodikovog odnosa prema prethodnim liderima iz Srbije koji su ga podržavali i zaključak nije teško doneti, ocenio je visoki funkcioner SDS-a Mladen Bosić. Prema njegovim rečima, Vučić je svestan da u Dodiku postoji prikrivena, ali i nerealna ambicija da postane lider svih lidera kod Srba. Gubitak Dodikovog političkog monopola u Beogradu otvara prostor da se prikaže stvarni karakter Dodikove politike, a to bi neminovno dovelo i do razotkrivanja ogromnog novca od kriminala i pljačke Republike Srpske, koji je završio u nekretninama i poslovima u Srbiji. A to je uslov za strmoglavi pad korumpiranog režima u Republici Srpskoj, naveo je Bosić u pisanoj izjavi za javnost.